U Domu kulture u Glušcima organizovana je tradicionalna akcija dobrovoljnog davanja krvi za davaoce iz Glušaca i Uzveća. Mesna organizacija Crvenog krsta u saradnji sa mobilnom ekipom službe za transfuziju krvi Šabac sprovela je i ovu akciju na koju se odazvalo oko 600 davalaca, a nakon lekarskih pregleda njih 40 je dalo krv. U opštini Bogatić do sada je sprovedeno 11 akcija u kojima je učestvovalo preko 600 davalaca, a do kraja godine očekuje se preko 800 učesnika akcija. Među njima svake godine sve je veći broj mladih, kojih je trenutno oko 30% u odnosu na ukupan broj davalaca. Naredna akcija je 26. septembra u Vadovincima. Ja sam zadovoljan ozivom koji je kod nas u Glušcima i dolazi uz većani gosti, čak i neki ljudi iz Metkovića koji nisu mogli da daju, su bili zauzeti u Metkoviću, tako ima dosta mladih i ima i novih ljudi koji podržavaju akciju. Tako da je dobro, opština nam je naročito pomogla, ona donira ručak i ovo, tako da smo veoma zadovoljni u celini.